Vrijeme je za naručeni poziv. Josip želi smjestiti Hrvoju, koji se bavi glazbom i svira u Maestro bendu, živi u Trnovcu. Eto, ajmo ga zvat. Da? Dobar dan, poštovanje, sam dobio Hrvoja. Znam da je u zdrav mozak. A znaš? Da, prepoznam vam glas i često vas gledam. Znači, pratite moj rad. Da. Da li se nasmijete često? Jako često. Recite, da li je to stvarno smiješno ili se vi smijate glupostima? Eto. Vidite, to su moji gledatelji.